26. januara 2020. godine u 18 časova u Kulturno-obrazovnom centru u Šidu Srpska pravoslavna crkva i arhijerejsko namjesništvo Šidsko u saradnji sa opštinom Šid i svim kulturno-obrazovnim ustanovama na nivou našeg namjesništva proslavit će dva jubileja. Jubilej 800 godina samostalnosti i autokefalnosti naše Srpske pravoslavne crkve, koji se slavi na nivou cele naše crkve eparhije Sremske, i jubilej 100 godina od ujedinjenja Srpske crkve u Sremskim Karlovcima. Ovom prilikom, rekao sam, učestvovaće na Duhovnoj akademiji sve kulturno-obrazovne ustanove, pa evo mi pozivamo sav naš verni narod, sve ljude dobre volje, da dođu 26. januara u 18 časova u Kulturno-obrazovni centar, salu Kulturno-obrazovnog centra, da zajedno proslavimo ovaj veliki jubilej, da se podsjetimo ko smo, šta smo, da smo narod Boži i da u stvari sledujemo stope i staze našeg prvog arhijepiskopa Svetoga Save.